Predstava Dejla Vasermana Let iznad kukavičijeg gnezda u režiji Žanka Tomića igra se u Beogradskom dramskom pozorištu već 10 godina i ne gubi na aktuelnosti jer se stalno postavlja pitanje na kojoj strani je istina. Na čelu odlične glumačke ekipe nalazi se Dragan Bjelogrlić u ulozi McMurphy-a. Ovaj tekst koji je star, pa možda ne znam tačno, možda više 50 godina, koji govori o tom fingiranju demokratije i ljudskim slobodama, koliko je neverovatno postao aktuelan u ovo vreme koliko ga mi igramo. Tako da, kao da je neki savremeni tekst, kao da je napisan sada i prosto kako je vreme prolazilo za ovih 10 godina, on je nekako bio sve aktuelniji. I ja to nekako osjećam dok ga igram, koliko ima tu dobrih rečenica, istinitih, koliko ima dobrih situacija i to je jedno staro pravilo da ako postoji, ako se napravi jedan dobar tekst, onda ga ne treba mnogo kvariti, niti režijom, niti glumom, treba ga samo igrati. U Staroj Pazovi je ovo bilo 153. izvođenje. Predstava je izazvala veliko interesovanje publike koja voli dobre komade, tako da se tražila karta više. Nakon dužeg niza godina u ovu je salu došao ovako veliki ansambl sa profesionalne scene, jer su za to stvoreni tehnički uslovi, čulo se na konferenciji za štampu. Ovo je početak saradnje Beogradskog dramskog pozorišta i Centra za kulturu Stara Pazova. Posebno mi je važno da dođemo ovde u Staru Pazovu, dakle da dođe ovde jedno ozbiljno pozorište, profesionalno Beogradsko dramsko pozorište koje je trenutno u vrhu, ja mislim, u Srbiji, ne samo u Beogradu, jer jednostavno Stara Pazova i svi ljudi koji rade u Centru za kulturu zaista zaslužuju, pogotovo publika. Uspeli smo, znači, posle nekoliko godina da to sve dovedemo u onako neki minimum da bismo mogli da dovodimo i ovakve ozbiljne, velike ansambl predstave kao što je predstava ili kao što je ansambl Beogradsko dramsko pozorište. Naravno, veliku zahvalnost dugujemo dobronamernosti svih ljudi u Beogradskom dramskom pozorištu, upravnika Slobodana Ćustića, koji je negde i odavde i potekao i krenuo radi, valjda nam to nije zaboravio, tako da je izašao nam u susret i omogućio da, evo, se družimo sa sjajnim glumcima, sa fenomenalnom predstavom, znači postava je izuzetna. Sljedeća predstava Beogradskog dramskog pozorišta dolazi na staropazovačku scenu već u februaru.